Drugu godinu zaredom stradali su zasadi povrća u opštini Berković. Prije nekoliko dana grad je uništio parcele pod paprikom, patlidžanima, paradajzom i drugim povrćem u selima Dabrica, Predolje i Strupići. Nezvanično nadležnoj opštinskoj službi pet poljoprivrednika prijavilo je štetu na svojim parcelama. Narednih dana stručna komisija trebalo bi da izađe na teren. Na oko 7 dunuma uglavnom zakupljenog zemljišta pod paprikom, patlidžanima i tikvicom, porodica Medan iz sela Dabrice nema zdravog ploda. Za desetak dana trebalo je da počnu berbu. Miloš, glava porodice, kaže da za pola sata uništen šestomjesečni rad i ulaganje od oko 15.000 maraka. Jednostavno ne može, evo vidit ćete, ne možemo ništa. Jeste li računali koja je šteta? Pa jesmo, ja i žena smo računali, ne znam, sad mislim da preko 50.000 kod mene, samo na mom zasadu. Šta ćemo izvući? Samo sistem za navodnjavanje. Imamo svoju mehanizaciju, za frezat ćemo i šta ćemo drugo. Ništa, imam 6.000 i 100 metara sistema, to ću pokupiti, smotati, ovo zavali traktorom, frezom za orat. Nek stoji za iduću godinu, ako bude živ, nek nešto radi, nek nešto sadi. Ja sam evo baš govorio ženi, neću nikad više. Kada je očekivao značajniju berbu, Goran Duka ostao je bez više od 6 tona paradajza i oko 20.000 maraka. Prethodnih dana uspio je da ubere oko 4 tone. Papriku je spasio zahvaljujući protivgradnim mrežama. To je sve malte ne vrijedno nuli. Ima li jedan plod zdrav? Ne, evo pogledajte, znači, evo gledajte, kod da ga je pogodio tornado, znači, po 15, 20, a pogledajte vi mali, gledajte, 11 ga je pogodilo krupa grada, gledajte. U opštini Berkovići kažu da je zasade od veće štete spasila protivgradna zaštita. Problem je što najveći dio poljoprivrednika nije osigurao zasade, pa formalno pravno Ministarstvo poljoprivrede ne može učestovati u nadoknadi. Ono što Republika Srpska može reagovati jeste kompenzacioni fond vlade Republike Srpske, koji je prošle godine nadoknadio izvjesnu štetu našim poljoprivrednim proizvođačima u iznosu od 200.000 maraka i naravno da provjerimo i naše skučene budžetske mogućnosti. Prema nepotpunim podacima sa terena, šteta na povrću procjenjuje se na više od 100.000 maraka. Stručna komisija za procjenu trebalo bi da iziđe na teren najkasnije u srijedu.